prvaka sveta. Disciplina K1, kategorija do 60 kg. Sudija u ringu, Dragoslav Jovanović, 5 puta 3 minuta. Šanić u plavo-beloj opremi, njegov protivnik Mato Lupi u crnom šorcu. Udarci kolenom iznad pojasa su dozvoljeni u disciplini K1, za razliku od full kontakta i low kicka. I trenutno najpopularnija borilačka veština u svetu, disciplina K1. Odličan udarac Miloša. I kraj prve runde. Generalni sekretar Srđan Bugarčić objašnjava pravila discipline K1. A mi očekujemo početak druge runde posljednjeg meča profesionalne kickboks večeri u Jagodinskoj hali sportova. Miloš Anić i Italijan Mateo Lupi bore se za titulu prvaka sveta u profesionalnoj konkurenciji. Miloš Anić, sigurno najtrofejniji sportista u Jagodini, osvojio je sve što se može osvojiti i bilo bi potrebno dosta vremena da vam ispričamo sve njegove titule, ali on će pokazati zašto je sve to i osvojio. Počinje druga runda. Hold on.
Miloš sjajno građe ovu drugu rundu. Sakupe pojene. Kraj druga runda koja je apsolutno dobio Miloš. Evo još jednog. Znači to je sigurno jedan od najboljih boraca na svetu što tiče nožne tehnike. Odlično je Miloš u ovoj drugoj rundi odradio, održao na distanci italijanskog kickboksera. I da vidimo, preostalo još da se održe tri runde, da li se toliko i trajati, vidjet ćemo ovaj drugi profesionalni meč. Prije toga videli ste, Mihajlo Jovanović je postao profesionalni prvak Evrope u disciplini low kick. Ubedljivo sa 3-0 savladao je Španca Davida Sančeza. I tako doneo prvu titulu večeras, profi prvaka. Očekujemo da to isto učini i Miloš Anić. Još jednom predivna slika iz Jagodinske hale sportova, odakle pratite direktan prenos meča za profesionalnu titulu.